Borsko jezero, Lazareva pećina, Crni vrh samo su neke od destinacije na području Borske opštine interesantnih za turiste. Poslednjih godina ovaj deo Srbije, naročito je zbog svojih specifičnosti, zanimljiv filmskim radnicima. Tako su, na primjer, filmaži iz daleke Indije prošle godine u Boru snimili film Vivagram, koji je do sada videlo oko 40 miliona ljudi. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je u Boru da će država nastaviti da radi na podsticajima za filmsku industriju i na privlačenju stranih investicija iz sveta filma. Sada više ne vraćamo 20% od ukupno utrošenih sredstava u Srbiji, već 25% i podigli smo budžet za podsticaje filmskom industriji, tako da se ja nadam da će Bor da bude jedan od glavnih glumaca u većem broju filmova iz Amerike, iz Evrope, ali i domaćih filmova, i ovde su takođe tokom 2017. snima neki domaći filmovi. Opština Bor je jedna od razvijenijih srpskih opština. Do ovog stepena razvoja stiglo se između ostalog i zahvaljujući pomoći Vlade Republike Srbije poslednjih godina na jačanju rudarsko-topioničarskog basena Bor, podsetio je prilikom susreta sa premijerkom predsednik opštine Aleksandar Milikić. Siguran sam da će opština Bor u narednom periodu zajedno kroz rad Vlade Republike Srbije na državnom nivou uspeti da pokaže i dokaže da smo vrlo odgovorni i da ćemo našu opštinu podići na nivo odgovornosti kakav se očekuje od nas i da budemo u službi naših građana. Premijerka je rukovodstvu Borske opštine i rukovodstvu RTB-a prenela dve važne informacije. Prvo, da će posao oko izbora strateškog partnera za RTB biti završen do kraja ove godine, i konačno da je vlada Skupštini uputila predlog da Bor dobije status grada.